Skupština opštine Budva glasovima 21 odbornika osvojila odluku o skraćenju mandata Skupštine opštine Budva. Sa protesta ispred Svetog Stefana mještani poručili da se ovaj turistički biser otvori do 1. maja. Ako do 15. juna grad hotel ne bude otvoren, ne isključuju mogućnost blokade kompletnog mjesta. Članovi obnora Budva odali počast herojima bitke na Paštrovnici i položili vijence na spomen obilježju Donjim Poborima. Vrijeme se jutro umjereno do potpuno oblačno, u popodnevnim satima uglavnom u južnim i centralnim predjelima povremeno kiša. Vjetar umjeren do jak južni, najviša dnevna temperatura vazduha do 18 stepeni. Dobroveče, uvaženi gledaoci, pratite Polis. Na 13. sjednici Skupštine opštine Budva, zakazanoj po hitnom postupku, skraćen je mandat Skupštine opštine Budva. Za skraćenje mandata glasao je 21 odbornika, pored podnosioca inicijative za skraćenje mandata okupljenog oko DPS-a. Za odluku su glasali i odbornici SDP-a, Demokrata, URE i odbornici kluba Budva naš grad, naša porodica, naša kuća. Odbornici kluba za budućnost Budve, NSD, PZP, kao i klub odbornika SMP i Mladen Kažanegra, napustili su skupštinsku salu uoči glasanja. Predsjednik države Jakov Milatović odredit će datum održavanja lokalnih izbora u Budvi. Slijede komentari odbornika nakon današnjeg zasjedanja. Na kraju mi je drago što je došlo na ono što smo mi tražili već evo 11 mjeseci. Mislim da smo ostali dosljedni i principijelni stavovima koje smo zastupali od kad je opština Budva došla u situaciju, od kad je predsjednik opštine, gospodin Božović, pritvoren. Tako da sve ono što smo čuli, neke insinuacije bilo koje vrste od jednog dijela odbornika, mislim da ne stoje. Gradu je potrebna revitalizacija, gradu je potrebno da nastavi da živi. U ovakvim uslovima i sa ovakvom vladajućom strukturom to nije bilo moguće. I nadamo se da će, i radujemo se narednim izborima, jer vjerujemo da će oni donijeti mnogo bolju situaciju za naš grad i za sve nas. Drago nam je što je inicijativa koju je pokrenula Demokratska partija socijalista uz pomoć naših sugrađana danas usvojena na sjednici Skupštine opštine Budva. Drago nam je što su i ostale opozicione kolege i dio vlasti prepoznale važnost ove odluke, odnosno potrebu skraćenja mandata. Činjenica da je u prethodnom periodu, kao što smo više puta isticali, ništa nije funkcionisalo ni u pogledu lokalne samouprave, ni u pogledu rada Skupštine. Činjenica je da su zakazivale skupštine lokalne sjednice koje se nisu završavale u zakonskom roku. Kao što smo naveli, nisu esencijalni planovi usvojeni. Određeni broj sekretara je bio u VD stanju, tako da smatramo da je bila prava mjera da se danas skrati ovaj mandat i da se vrati povjerenje građanima. Mi smo u našoj inicijativi pozvali da pružimo ruku jedni drugima, pozvali smo da pružimo ruku građanima, da oni kažu ono što misle na prethodnim izborima. I nadamo se, kao što smo to istakli u inicijativi, da će naredni saziv parlamenta biti funkcionalan i da će opština Budva funkcionisati u punom kapacitetu, što ovaj put nije bio slučaj. Smatramo da se mora striktno poštovati zakon i statut i smatramo da se u narednom periodu nikada više ne smiju ponavljati greške koje su se ponavljale u periodu koji je za nama. Pa vidjeli ste i sami da je ovo stanje koje je prethodnih godinu dana bilo u Budvi neodrživo i da je do ovoga moralo doći. Mislimo da je ovo jedno najpravednije rešenje, da se vrate građanima mandati i da na jednom demokratskom i na jednim demokratskim izborima građani izaberu vlast koja će, nadamo se za razliku od ove, biti mnogo, mnogo stabilnije. Upravo je završena 13. sjednica Skupštine opštine Budva, posljednja u ovom sazivu parlamenta. Na njoj smo usvojili predlog odluke o skraćenju mandata. Što se Demokratske Crne Gore tiče, od samog početka zalagali smo se za izbore i za skraćenje mandata, odnosno za vraćanje mandata građanima, obzirom na političku krizu u kojoj smo se našli. Ovom prilikom pozivamo predsjednika države, gospodina Jakova Milatovića, da u najkraćem zakonom propisanom roku raspiše izbore, obzirom da se nalazimo na pragu turističke sezone, odnosno već smo u predsezoni. Pred nama je najvažniji period godine za funkcionisanje grada Budve. Dakle, očekujemo izbore u najkraćem roku propisanom zakonom i Ustavom Crne Gore. Već sam izjavio da smo mi upozoravali ovaj blok
za budućnost Budve, novoformirani odbornički klub je upozoravao da postoji određena saradnja oko ekipa okupljena oko Jovanovića i DPS-a, samim održavanjem sjednice gdje su htjeli da smijene člana Nove Srpske demokratije. Nažalost, danas su se to potvrdilo, obistinile su se naše tvrdnje gdje su zajedno sa članovima Demokratske partije, socijalista i ostalim opozicionarima srušili vlast u Budvi, nažalost našu i nažalost svih građana Budve. Bio sam siguran da možemo izaći iz ove krize uz pomoć predsjednika Nove Srpske demokratije, predsjednika Skupštine, da se zajedno sa vladom nađe rješenje da se produži mandat ovdje u opštini Budva. Ovo se nije nikad desilo u istoriju parlamentarizma da apsolutna vlast padne sa DPS-om. Znači, iskreno u šoku sam, bio sam do zadnjeg momenta ubijeđen da je ovo neka igra ove koalicije koja se odvojila u novi klub, njih sedam. Oni su odlučili da skrate mandat sa DPS-om i ja im želim svu sreću. Što se tiče dalje, evo idu izbori, tu smo, želim da poručim, to sam poručio tokom skupštinskog zasjedanja. Ponosan sam na svoje ove, skoro sad bio sam i u prvom mandatu i sad odbornik. Pokazao sam da odbornici ne treba da budu ničiji poslušnici, nego da rade kako za bolje grada i da kažu uvijek što misle. Kao što ste vidjeli, još prije 8 mjeseci ja sam naišao na... Odmah su se pobunili svi i mene su kao da sam bio izdajnik, ali evo na kraju je došlo do toga sve kako sam ja pričao prije 8 mjeseci. Ništa se nije promijenilo do kraja, tako da evo, desilo se što se desilo. Čekamo sve izbore, građani će najbolje osuditi ko je kako radio i to je to. Dosadašnji predsjednik Skupštine opštine Budva Nikola Jovanović je kazao da izglasavanjem odluke predupređeno postupanje vlade Crne Gore. Prinudna uprava više nema pristup opštini Budva iz razloga što je ovaj lokalni parlament autonomno u skladu sa zakonom i principu decentralizacije donio odluku o skraćenju mandata, čime je obaveza predsjednika države da raspiše izbore od prvog narednog dana kada ta odluka stupa na snagu, a to je upravo danas. Ova odluka je stupila na snagu danom donošenja. Obaveza predsjednika države gospodina Milatovića jeste da već sutra raspiše izbore i odredi datum, a zbog značaja turističke sezone Budve, ne samo za Budvu, već i za čitavu Crnu Goru, mislim da treba iskoristiti najkraći mogući rok, a to je održavanje izbora u narednih 60 dana. Mislim da su građani u prethodnom periodu dosta zasiti izbora i da smo ih imali previše. Mislim da je najkraći rok najcelishodnije rješenje. Ja ga pozivam da u što kraćem roku to uradi i naravno ovom prilikom pozivam Ministarstvo javne uprave i vladu Crne Gore da prihvate, poštuju i ponašaju se u skladu s odlukom lokalnog parlamenta, to je da smo mi upravo skratili mandat, zbog čega nema više primjene odluci o upozorenju. Vlada Crne Gore više ne može da primijeni ona upozorenja, odnosno da ode korak dalje i raspusti lokalni parlament, jer lokalni parlament je voljom odbornika, odnosno predstavnika građana, već sebi skratio mandat i već se ovog trenutka nalazimo u izbornom periodu koji će, nakon što se okonča, pokazati ko će upravljati Budvom, opet utemeljeno na osnovu volje građana. Izvršna vlast nastavlja da funkcioniše, dakle tu je potpredsjednica koju smo izabrali na prethodnoj sjednici koja nastavlja da u ovom prelaznom periodu vrši funkciju na koju je izabrana. Svi sekretari, svi javni funkcioneri, direktori javnih preduzeća, ustanova ostaju na svojim pozicijama i rade kao što je to standard i običaj u svim predizbornim periodima. Parlament se vjerojatno neće više zakazivati, odnosno ne može donositi odluke, a formalno pravno i odbornici su i dalje u tom statusu odbornika dok se ne konstituiše novi saziv parlamenta nakon okončanih izbora, odnosno nakon utvrđivanja konačnih rezultata. Potpredsjednica opštine Budva Jasna Dokić najavila je da će izvršna vlast nastaviti da funkcioniše u punom kapacitetu. Konačno je, da kažem, riješena politička kriza u našem gradu. Odlučno ne je rečeno na pokušaj uvođenja prinudne uprave našem gradu koji je uvijek imao hrabrosti da se odupre spoljašnjem uticaju. Smatram da smo dovoljno sposobni, hrabri, odlučni, imamo znanja da ovaj grad vodimo iz Budve. To je pokazalo i današnje glasanje. Parlament jeste raspušten, naš grad će da funkcioniše sve do okončavanja zakonom propisanom roka za održavanje izbora. Tu sam da dostojanstveno, sa znanjem, odlučnošću pomognem da ovaj grad funkcioniše, da spremni uđemo u
predstojeću turističku sezonu koju smatram da je već negdje i počela, da sve započete projekte ubrzano završimo, da započnemo nove, da ovaj grad ima kvalitetni život, da ne samo građani, već i oni koji će doći, da zadrži ono što i jeste prestonica turističke metropole u našoj, u Crnoj Gori, i u ime, ovako moje lično ime, želim da poželim svima sreću na predstojećim izborima, a do tada tu sam da radim i da dam svoj maksimum. Sa protesta ispred Svetog Stefana koji je organizovala mjesna zajednica Sveti Stefan, mještani su poručili nadležnima da se grad hotel otvori 1. maja, a da će, ukoliko grad hotel ne bude otvoren do 15. juna, radikalizovati proteste i da ne isključuju mogućnost blokade kompletnog mjesta. Mještani također traže da, ukoliko zakupac, kompanija Adriatic Properties, ne ispuni ugovor i predviđene obaveze, vlada isti raskine i da neće dozvoliti da Sveti Stefan i dalje bude jedini zaključani grad na svijetu. Sa proteste ispred Grand Hotela Sveti Stefan mještani su poručili da se ovaj turistički biser otvori do 1. maja. Ukoliko se zahtjev ne ispuni, radikalizovat će proteste. Mještani također traže da, ukoliko zakupac, kompanija Adriatic Properties, ne ispuni ugovor i predviđene obaveze, vlada isti raskine. Protest je održan 24. marta u 5 do 12. Nikola Rađinović, član Savjeta mjesne zajednice Sveti Stefan. Ako ne dođe do otvaranja hotela Sveti Stefan 1. maja, onda neka vlada Crne Gore zajedno sa Skupštinom Crne Gore sprovedu u djelo raskid ugovora sa zakupcem Sveti Stefan. Ako ne dođe do raskida ugovora do 15. juna, onda nam je svima jasno da je država negdje okrenula leđa i da je ne interesuje Sveti Stefan. Onda ćemo mi stvari da preuzmemo u svoje ruke. Mi ćemo se organizovat ćemo okupljanja, proteste. Ako treba, izvršit ćemo i totalnu blokadu mjesta Sveti Stefan u cjelini i trajno. I sad još jedna poruka za vladu Crne Gore, u stvari za sve političare u Crnoj Gori. One je i u poziciji i u opoziciji, one je na funkcijama i one je mimo funkcija. Pošto su im, a to svaki dan slušamo iz medija, puna usta puta u Evropu, kako kažu, rade na to danonoćno, da bi došlo do otvaranja poglavlja i da bi što prije ušli u Evropu, u Evropsku uniju, mi im sa ovog mjesta poručujemo. Prije otvaranja bilo kojeg poglavlja treba da otvore ovu kapiju ovdje. Jer ova kapija je ulaz i u Evropu i u svijet. Rađenović je pojasnio i da sve staze na zakupljenoj teritoriji treba da budu dostupne i slobodne za sve, kako je i predviđeno ugovorom. A predsjednik mjesne zajednice Sveti Stefan, Vladislav Mitrović, kazao je da Sveti Stefan ne služi u turističke svrhe, a svi su izgledi da neće još dugo. Imamo mnogo pitanja da postavimo nekome koje je nadležan ovdje. Kako je moguće da radi parking, da radi ona kafana tamo, da radi druga kafana tamo, a da hotel ne radi? Kako je moguće da su oni vlasnici 4 najljepše plaže na koji se niko ne kupa, a da naši gosti nemaju gdje da se kupaju? Slobodanka Kentera iz mjesne zajednice Sveti Stefan podsjetila je da su se mještani obraćali državnim institucijama, ali da su odgovori izostali. Sve je to naravno učinjeno planski i u dogovoru sa nekim pojedincima iz mjesta koji su zarad svojih malih, a boga mi i velikih interesa, dopustili da ovakav brend dođe u ovo stanje, jer me niko ne može ubijediti da ljudi koji su nekada bili na veoma značajnim pozicijama,
a i danas primaju velike apanaže, kako na lokalnom, tako i na državnom nivou, nisu našli za shodno, barem da izađu javno i iznesu svoj stav o ovome što nam se događa. Nepravda koja se decenijama nanosi Svetom Stefanu i Paštrovićima može se mjeriti sa gubitkom rodne kuće, kazala je Kentera. Okupljeni su podsjetili da kompanija Adriatic Properties već duže ne plaća redovno zakup luksuznih hotela Sveti Stefan i Miločar. Delegacija Obnora Budva danas je zajedno sa delegacijama Tivta, Cetinja, Herceg-Novog, Kotora, Prijepolja i delegacijom Subnora Crne Gore, kao i mještanima Pobora i Budve, povodom bitke na Paštrovnici odala počast poginulim rodoljubima i junacima. Stojite za trenutak, usporite hod. Ovdje održavaju predustanički skup poborski borci za slobodu. Spomenik je vašeg junaštva. Crna Gora i njena sloboda. Napisano je na spomeniku u Donjim Poborima u mjestu Gomila iznad Budve. Spomenik su podigli mještani u znak sjećanja na brojne borce iz Donjih i Gornjih Pobora koji su dali živote u bici na Paštrovnici 25. marta 1942. godine. I ovog 25. marta mještani su položili vijence obilježavajući, kako je kazao predsjednik Obnora Niko Zec, 82 godine od bitke na Paštrovnici. Danas sam svečano polaganje cvijeća na ovom spomeniku je povodom bitke na Paštrovnici koja se odigrala 42. godine. I poslije toga svake godine od 45. se polaže cvijeće na ovom spomeniku. Bez prekida ikakvog. Tako da ovaj jedino, ne znam kaj je bio, možda onaj zemljotres, tako samo se došlo položili cvijeća, ali nije ovakva svečanost bila kao što je zadnje vrijeme. Pa dobro, moramo poštovati te borce koji su dali svoj život da bi mi danas uživali. Tako da ćemo nastaviti dok li se god to može. I bit će ljudi koji će uvijek poštovati to i koji će polagati cvijeće. Ispred Sobnora Crne Gore ovaj veličanstveni skup slobode pozdravio je i obratio se predsjednik Radojica Radojević koji je govorio o ovom značajnom događaju. Poštovani prijatelji, na ovom tradicionalnom mjestu našeg okupljanja, mjestu bola i ponosa, danas smo se okupili da i ove godine, ovog 25. marta, odamo dužnu počast poginulim rodoljubima, slobodarima i junacima slavne bitke na Paštrovnici. Zato je danas prilika da se sa posebnim pijetetom sjetimo njih, kao i ranjenih boraca, ali i svih drugih učesnika bitke koji su dali svoje živote za slobodu i ljudsko dostojanstvo i koji su bez imalo straha krenuli u smrt. Danas smo se ovdje poklonili sjenima i dijelu poginulih časnih junaka i njima u nezaborav na ovom ponosnom mjestu položili smo cvijeće i odali počast. Cvijeće su položili delegacije Obnora Budva, Cetinje, Tivat, Herceg-Novi, Kotor i Prijepolje, kao i delegacija Subnora Crne Gore. Benzin će od ponoći poskupiti 2 do 3 centa, dok će cijena dizela ostati nepromijenjena, saopšteno iz Ministarstva energetike i rudarstva. Eurosuper 95 i 98 poskupit će 3, odnosno 2 centa i u narednih 15 dana će koštati euro i 60, odnosno euro i 63 centa. Cijena euro dizela ostaće nepromijenjena na euro i 48 centi. Cijena ložulja bit će veća cent i iznosit će euro i 44 centa. Posljednje promjene cijena bile su 12. marta, kada je euro dizel pojeftinio 4 centa. Na poziv zabrinutih sugrađana obišli smo dvije problematične lokacije na bulevaru koje se tiču bezbjednosti svih učesnika u saobraćaju. Zaštitna odbojna ograda na trotoaru na Budvanskom bulevaru preko puta stadiona Lugovi uništene na dva mjesta. Naši gledaoci koji svakodnevno prolaze ovim dijelom grada ukazali su na to da je ovaj problem evidentiran već duži vremenski period i da se ne osjećaju bezbjedno. Ipak ukazuju na to i da jedan dio ograde oštećen tokom ovog vikenda. Povodom ove informacije kontaktirali smo Odjeljenje bezbjednosti Budva saobraćajnu policiju i saznali da na pomenutoj lokaciji nije evidentirana saobraćajna nezgoda ni 23. ni 24. marta koja bi kao posljedicu imala ovoliki stepen oštećenja ograde.
Iz opštinskog sekretarijata za komunalno-stambene poslove povodom ovog problema rekli su nam da u najkraćem roku pristupit će sanaciji ograde i njenom vraćanju prvobitno stanje. Sa druge strane, zaštitna panel ograda na Jadranskom bulevaru ponovo je probijena, a nesavesni pješaci koriste da pretrčavaju na ovom mjestu najprometniju saobraćajnicu u gradu i rizikujući svoj život. Poznato je da je ova ograda do sada više puta probijena i popravljena, ali se ovaj problem iznova pojavljuje i pojavljivaće se dok god se ne podigne nivo saobraćajne kulture na koju bi se moglo direktno uticati ili određenom kaznenom politikom ili postavljanjem kamera duž bulevara. U svakom slučaju, ovakav vid ponašanja u saobraćaju nosi sa sobom veliku opasnost i građani bi trebali toga da budu svjesni, jer kako ćemo biti odgovorni za tuđi život ako nismo za svoj? Društvo dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima i kompanija Megapromet Budva organizuju zajedničku tradicionalnu akciju dobrovoljnog darivanja krvi koja će se održati u subotu 30. marta u vremenu od 8 do 14 sati na prvom spratu TQ Plaze u Budvi. Kako su organizatori saopštili, akcija će se održati pod sloganom Vaš humani komšija. U organizaciji Narodne biblioteke Budve u srijedu 27. marta sa početkom u 19. sati bit će upriličeno autorsko književno-poetsko veče srpske književnice, novinarke, slikarke i rediteljke Mirjane Bobić-Mojsilović. Ona će budvanskoj publici u holu Akademije znanja kazivati svoje stihove i prozne odlomke, a zainteresovanim poklonicima književnosti koje stvara nakon večeri potpisivaće knjige, saopštili su iz budvanske biblioteke. Proteklog vikenda je na bazenu Dragan Trifunović održano državno prvenstvo u plivanju za sve uzrasne kategorije, a plivači Budve su još jednom dokazali da su najbolji. Plivači Budve ostvarili su izuzetne rezultate na minulom državnom prvenstvu, osvojivši titulu najbolje ekipe. Oboreno je 5 individualnih rekorda, 6 štafetnih rekorda, osvojeno je 7 individualnih pehara za najbolje pojedince, a osvojeno je 179 medalja. Zahvaljujem se svim našim plivačima i plivačicama što vredno treniraju i pomeraju svaki dan ove rekorde i približavamo se evropskim i svjetskim rekordima i čestitke i plivačima i plivačicama i čestitke naravno našem stručnom timu na čelu sa Danielom Franetom. Ovaj jedan tim od skoro 60 plivača koji nas je predstavljao ova cijela dva dana je stvarno fantastičan za nas i ono što stvarno moram da istaknem da smo mi ekipno najbolji klub i da smo ovom prilikom osvojili 179 medalja, od čega je 89 zlatnih. Znači, to je kruna, nešto što smo radili, opet kažem, cijele sezone i opravdali onaj epitet najboljih, stvarno, jer je jako je teško i moram istaći da je ovo nikad jače državno prvenstvo, da su samo naši plivači, sačekat ćemo ipak zvanične rezultate, skoro preko 11-12 državnih rekorda oborili i da imamo situaciju da je naša najbolja plivačica Jovana Kuljača postavila državni rekord na 50 metara kraul koji je vjerovali ili ne star od 96. godine. Kuljača je pored oborenog nacionalnog rekorda proglašena i za najbolju plivačicu turnira. Proglašena sam za najbolju plivačicu državnog prvenstva, tačnije zimskog državnog prvenstva u Budvi i oborila sam rekord sa 28 godina na 50 metara slobodno. Iskreno, ja sam to očekivala, ja sam bila spremna za to, tako da, mislim, bilo je iznenađenje stvarno, ali baš mi je drago, dosta se radilo, mislila sam da neću moći da isplivam, ali sve u svemu bilo je super i zadovoljna sam. Sve sam popravila što se toga tiče, plivala sam 8 trka i svaku trku sam popravila, tako da to je jedan veliki uspjeh. Titula najboljeg plivača pripala je također članu plivačkog kluba Budva Milošu Milenkoviću. Oborio sam dva državna rekorda, na što sam oborio na 100 metara delfin koje je iznosilo vreme 53 sekundi i 20 stotinki. I naravno smo plivali 4 puta 50 metara mešovit, 4 puta 50 metara krao.
gde smo borili državni rekord za 1 ili 2 sekunde koje je iznosilo 1 minut i 50 sekundi, na što smo sa time i zatvorili ovo državno prvenstvo. Tribine na bazenu Dragan Trifunović bile su ispunjene do posljednjeg mjesta oba dana takmičenja, što je budvanskim plivačima veoma značilo, zaključio je Milenković. Prethodnog vikenda karatisti karate kluba Grbalj iz Budve, Saša Petrić i Uroš Stevović učestvovali su na takmičenju Zlatni pojas Čačka i ostvarili sljedeće rezultate. Petrić je osvojio zlato u kategoriji KT juniori, a Stevović bronzanu medalju u kategoriji KT kadeti. Petrić je učestvovao i prethodnog dana u kategoriji KT seniori i zauzeo 7. mjesto. Vrijeme se jutra umjereno do potpuno oblačno u popodnevnim satima, uglavnom u južnim i centralnim predjelima, povremeno kiša. Opširnije o vremenu u nastavku. Oblačno sa kišom i pljuskovima očekuje se na zapadu i jugozapadu Evrope uz zahlađenje. Obilni pljuskovi sa grmljavinom očekuju se na centralnom Mediteranu, u ostalim predjelima bit će suvo. Najhladnije će biti na sjeveru Rusije i Skandinavije, temperatura ispod nule, a najtoplije na istoku Mediterana, temperatura iznad 20 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu utorak sunčan uz povećanje oblačnosti, dok se krajem dana i tokom noći na sjeverozapadu i zapadu očekuje kiša, u oblasti Jadrana pljuskovi sa grmljavinom. Maksimalna temperatura bit će od 14 do 20 stepeni. U Crnoj Gori utorak ujutro suvo, na sjeveru zmaglo i mraz, tokom dana prije podneva očekuje se umjereno oblačno vrijeme. Poslije podne očekuje se na oblačenje, tokom večeri i noći u južnim i centralnim predjelima jaka kiša uz pljuskove sa grmljavinom. Duvaće jak na jugu i na planinama i olujni južni jugoistočni vjetar. Jutarnja temperatura od minus 6 do 2 na jugu do 8 stepeni, maksimalna dnevna od 8 do 14 na jugu do 18 stepeni. Vjetar jugoistočni i jugozapadni 4 do 16 čvorova, krajem dana jugoistočni vjetar uz obalu ponegdje i istočni u pojačanju 10 do 22 mjestimično udare od 25 do 35, a sjutra i do 40 čvorova. More 2 do 3, krajem dana i tokom noći u jačanju 3 do 4, sjutra ponegdje i 5, vidljivost 10 do 20 km. Na sjeveru utorak umjereno do potpuno oblačno, krajem dana kišovito. Vjetar umjeren do jak južni, minimalna temperatura od minus 6 do 2, maksimalna dnevna od 8 do 14 stepeni. U Budvi sutra prije podne umjereno oblačno, popodne promjenjivo oblačno, povremeno sa kišom, duvaće umjeren južni vjetar. Minimalna temperatura 7, maksimalna dnevna 14 stepeni. Sada pogledajmo kako nas vrijeme očekuje u Budvi narednih dana. Pogledajmo još jednom teme dana. Skupština opštine Budva glasovima 21 odbornika usvojila odluku o skraćenju mandata Skupštine opštine Budva. Sa protesta ispred Svetog Stefana mještani poručili da se ovaj turistički biser otvori do 1. maja. Ako do 15. juna grad hotel ne bude otvoren, ne isključuju mogućnost blokade kompletnog mjesta. Članovi obnora Budva odali počast herojima bitke na Paštrovnici i položili vijence na spomen obilježju Donjim Poborima. Vrijeme se jutro umjereno do potpuno oblačno, u popodnevnim satima uglavnom u južnim i centralnim predjelima povremeno kiša. Vjetar umjeren do jak južni, najviša dnevna temperatura vazduha do 18 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Polis, hvala vam na pažnji i prijatno večer.